NATO je odavno počeo da se priprema za konfrontaciju sa Rusijom. Još 2014. godine izjavio generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg na konferenciji za novinare posle dugog dana samita alijanse u Madridu. NATO se za to pripremao dugo, a ne da smo 24. februara shvatili da je Rusija opasna. Realnost je da smo se za to pripremali od 2014. godine. Stoga smo povećali naše vojno prisustvo na istoku alijanse i NATO je počela da ulaže više novca za odbranu, istakao je Stoltenberg. On je dodao da je NATO za sada dogovorio samo šemu za stvaranje snaga za reagovanje od 300.000 vojnika, koje zemlje alijanse tek treba da ponude. Dogovorili smo se o novom modelu i strukturi NATO-a, njegovom okviru i principima, a zatim će saveznici morati da daju svoj doprinos ovom modelu, konstatovao je on. Prema njegovim rečima, većina snaga bit će domaće, kao i da je planirano da se to uradi sljedeće godine. Ranije generalni sekretar NATO-a saopštio da alijansa planira da ojača borbene grupe na svojim istočnim granicama, kao i da poveća brojnost snaga za brzo reagovanje sa sadašnjih 40 na više od 300.000. Samit NATO održava se u Madridu od 28. do 30. juna. Alijansa izradila i usvojila novi strateški koncept, uzimajući u obzir aktuelna dešavanja na međunarodnoj sceni i strateške perspektive razvoja organizacije.